Automatski uređaj za zatvaranje boca grijača može se prilagoditi prema specifikacijama boca, 1 do 4 odjednom. Pogodno za pakiranje raznih namirnica, čili umaka i drugih proizvoda. Može se koristiti za razne plastične boce, bačve, limenke i druge posude. Materijal za brtvljenje može biti PP, PE, PS, kompozitni film od 5, aluminijske folije itd. Usvojite napredni PLC programabilni kontroler i operativni sustav s učelja čovjek stroj. Postavka parametara je intuitivna i točna, rad je jednostavan, a rad je stabilan i pouzdan. Izvrsna učinkovitost brtvljenja, pokretanje s jednim gumbom, kontinuirano automatsko transportiranje, brtvljenje i pakiranje. Može se spojiti na proizvodnu liniju, visoka proizvodna učinkovitost, široka praktičnost.